Prošle sedmice se navršila godina od brutalnog ubistva dvojice policajaca 4. policijske uprave Novi Grad Sarajevo, Adisa Šehovića i Davora Vujinovića. Na mjestu njihove pogibije u ulici Geteova broj 1 na Lepašinom polju otkrivena je spomen ploča koja će biti vječni podsjetnik na hrabre i odvažne policijske službenike koji su ubijeni na radnom zadatku. Spomen ploču otkrili su Admir Katica, ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i komesar uprave policije kantona Sarajevo Nusret Selimović uz prisustvo mnogobrojnih građana, članova porodica ubijenih policajaca, njihovih prijatelja, policijskih struktura, predstavnika izvršne i zakonodavne vlasti i medija. Učenjem Fatihe i minutom šutnje odata je počast hrabrim sinovima grada Sarajeva i države Bosne i Hercegovine, nakon čega su brojne delegacije položile cvijeće na mjesto Adisove i Davorove pogibije. Mi se danas sjećamo naših kolega koji su svoje živote dali radeći ono što je suština našeg posla. Bili su na prvoj liniji fronta braneći sigurnost građana. Zato svi koji prođete ovim putem, zaustavite ovdje svoj korak, izmolite molitvu, proučite Fatihu. Oni su pali u miru braneći ono što su svojim životima naši najbolji odbranili u ratu. Naš bol je prevelik, ali eto, pokušavamo da živimo, da se suočimo sa tom tužnom istinom. Majci je najgore, ona je ostala bez svog sina. Mi, braća, sestre i druga familija, nekako pokušavamo to da živimo s tom tužnom istinom, ali opet s druge strane ponosni smo na sve ovo što se danas događa. Vidimo da Adis i Davor nisu zaboravljeni. Ovaj dokaz današnji je posjete od strane naših policijskih službenika i svih agencija sa područja Bosne i Hercegovine, kao i građana, vas medija, je dokaz da su to bili momci vrsni koji su radili svoj posao časno i pošteno. Na današnji dan normalno da smo i organizovali i memorialni turnir, što i također prisustvom učešća u memorialnom turniru se može potvrditi da je odziv policijskih službenika na najvećem nivou. Naši policijski službenici su radili svoj posao časno i pošteno, zato su i zaslužili ovo sve što mi danas radimo za njih, radit ćemo i u buduće. I moja je poruka da se ovo više nikad ne ponovi. Bili su iskusni policajci za koje su njihove kolege iz MUP-a kantona Sarajevo kazale da su bili časni, odgovorni i profesionalni policajci. Obojica su više puta pohvaljivani od komesara i ministra unutrašnjih poslova. Njihove ubice još nisu otkrivene, a tužilački i policijski tim i dalje intenzivno radi na rasvjetljavanju krivičnog djela i pronalasku počinilaca ubistva. Puno nas boli zato što nije istraga završena do kraja, što nisu pronađeni počinioci izvršenja krivičnog djela, to jest ubistva naših policijskih službenika. U znak sjećanja na Adisa i Davora u sportskoj dvorani Rami Salčin na Mojmilu organiziran je i prvi memorijalni turnir u malom nogometu Adis i Davor. Ovom prilikom se zahvaljujem svim učesnicima, kolegama, svim onim osobama koji su uzeli učešće u ovome organizaciji ovog prvog memorijalnog turnira Adis i Davor. Na turniru je sudjelovalo 26 ekipa iz policijskih agencija u Bosni i Hercegovini, a članovima porodica uručene su zlatne policijske značke koje se posthumno dodjeljuju poginulim policijskim službenicima. Predsjednik Upravnog odbora Sindikata policije kantona Sarajevo Sadi Kećo rekao je da je broj učesnika prisutnih na turniru svjedoči da Adis i Davor nikada neće biti zaboravljeni. Otišle su prerano, ali mi ćemo čuvati uspomenu na njih. Nećemo zaboraviti ni njih, ni njihove porodice, kazao je Kećo. Na taj način ćemo se sjećati naše braće, naše Kadca i Davora, i nećemo ih nikada zaboraviti. Podršku MUP-u i Upravi policije sa Sindikatom policije kantona Sarajevo u organizaciji obilježavanja godišnjice ubistva policijskih službenika Adisa Šehovića i Davora Vujinovića pružila je i općina Novi Grad Sarajevo.